Cijenjeni gledaoci Televizije 5, eselamu alaikum. Dobro nam došli u naš serijal Kur'an novo čitanje. Evo nas ponovo u razgovoru sa časnim Kur'anom. Možemo reći da je Kur'an knjiga koja nam uvijek govori, koja nam daje savjete, mudrosti do sudnjega dana. Svakoga dana kada želimo naći utjehu, kada smo u nekim problemima, kada želimo da otvorimo svoje vidike, trebamo uzeti Kur'an i on će nam prosvijetliti nas, dati nam nove vidike gdje ćemo dobiti i nove sadržaje koji će nas voditi u svakodnevnom životu. Upravo o tome govorimo u ovoj emisiji, a to je sura Kasas, koja je svakako jedna između ostalog dobra da se uči kada je čovjeku teško, kada ima problema u životu, kada mu je tjeskovno stanje. A sa nama u studiju je naš uvaženi magistar Eledin Efendija Husein Bašić. Esselamu alaikum, uvaženi profesor, i dobro nam došlo. Wa alaikum salam, rahmetullahi wa barakatuh. Polako završavamo kazivanja iz sure, iz ovog kompleta, ali možemo reći sura Tawasim. To su sure Šuara, En-Neml i evo sura Kasas. Došli smo do 43. ajeta u suri Kasas. Šta nam Allah Dželešanu poručuje u ovoj suri? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kur'an po svojoj prirodi nije knjiga koja je samospoznajna. Kur'an proširuje spoznaje i znanja ljudi, ali je Kur'an prije svega došao sa ciljem da djeluje na čovjekovu dušu, na čovjekovo srce, da ljudsku prirodu izglanca, oformi i pripremi za život na ovom svijetu, da ga proživi dostojno čovjeka i da ga pripremi za džennet, vječni život koji je trajno uživanje. I zato ako hoćemo da razumijemo zaista sve ove stvari, da shvatimo o čemu se radi, moramo uvažiti ambijent. Ja ne kažem da je ambijent presudan za značenje ajeta i sura, jer su pouke kuranske do sudnjega dana, ali je jako važan da razumijemo zadnju, krajnju poruku koju treba da dostavimo danas, u današnje naše vrijeme, a i budući muslimani do sudnjega dana da dostavljaju svojim narodima. Ambijent u kojem je objavljivana ova sura je ambijent teških dana za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i za ashabe radijallahu anhum, a mušici su u svojoj silini, oholosti, grubosti izručili sav svoj bijes prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ashabima u to doba. Tako da je trebala i utjeha, i podrška, i neka nada da će to uskoro sve završiti. I ove sure upravo to nude. A trebalo je također i upozorenje tim nasilnicima gdje ih vodi to njihovo ponašanje. U propast dunjaluka i ahireta. I to je napomenuto u ovim surama. A mi smo došli do 43. ajeta, kada je Allah Dželešanu završio te događaje sa Faraonom i Musaom, kazao je sljedeće. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَ الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِمَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى. A mi smo Musau dali knjigu nakon što smo uništili drevne narode, بَسَائِرَ لِلنَّاسِ هُدًا وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, koja je bila uputa i da ljudi progledaju i da ljudi vide jasne dokaze, uputa i milost ne bili pouku oni primili. O kojoj knjizi se radi? O Tevratu. I Tevrat je najvažnija knjiga u prošlosti nakon Kur'ana. Zašto ajeti, odnosno sura, govori o Tevratu? Pa zato što je Tevrat objavljen posle uništenja faraona. Ovdje je završena priča o faraonu, govorili smo to u prošloj emisiji. I sada dolazi novi period Musau i Benu Israilu, a to je period Tevrata. Ostali su ljudi koji su vrijedni objavili. Period izgradnje ummeta. To je veliki posao. Ajde da prebacimo ove ajete sada na naš narod, bošnjački narod, i kako smo mi prošli u ovih zadnjih 20-30 godina. Živjeli smo u nekom periodu u kojem nije bilo vjerskih i nacionalnih sloboda i tako dalje. I preživjeli smo, hvala Bogu, i taj teški period. Zna
svako ko je držao do sebe, kako je to preživio. I došlo je sada, došlo je vrijeme 90-ih kada je trebalo da se gradi narod. Musa je sada, kao da sura kaže, spasio je Musa, izvršio je misiju, dostavio faraonu šta je trebalo. Izveo je Benu Israil iz Egipta. Šta sad? Znači, dočekali smo slobodne dane. Prošao je taj period ugnjetavanja, neslobode i tako dalje. Dobro. Šta sad? Treba narod izgraditi. Tako? To je Musa radio posle toga. Ali gledaj ovdje sada, ajde, za taj period šta kaže? Šta nudi Musa na bazi čega da gradi narod? Dali smo Musa kitab. Kao da kaže, dočekali ste slobodu, ne ubija vam više niko mušku djecu, ne ostavlja žensku djecu, nemate vladara nad sobom koji vas ugnjetava, sad treba da vi se dokažete kao narod. Ali obzirom da narodi koji su živjeli ugnjetavani, njihov mentalni sklop je narušen. Neslobodni narodi nisu skloni samo razmišljanju. Čekaju da neko uradi za njih nešto. Da im skroji kapu. Evo vam kitab. Knjiga. Izgrađujte. Gradi o Musa, jer taj kitab je besair li nas, dokazi za ljude. Znači, gradite sada civilizaciju baziranu na znanju, na besairima. Na jasnim dokazima. Na uputi da znate kuda idete i na milosti. To je milost za vas. Jer iz toga razumijemo da graditi društvo bez kitaba, to je društvo bez jasnih dokaza šta hoće, kuda ide i nije na uputi, na pravom znanju i nema milosti. Pretvara se u zvjerenjak. La'allahum yatadhakkarun, da bi oni pouku primali stalno. Yatadhakkarun došlo u vidu glagola, što znači da pouke kitaba treba stalno ponavljati da bi ljudi prihvatili pouku, jer pouka je potrebna ako ne treba danas, za 7 dana će treba, za 7 godina će trebati, za 70 godina će trebati. U svakom slučaju ovdje je kitab Musa'u ponuđen i dat da bi izgradio sada novo društvo, novu civilizaciju, novi narod koji je izašao iz jednog ropstva. Da li smo mi uspjeli posle toga u ovih 20-30 godina da izgradimo to društvo i na čemu smo ga gradili? Ili je to išlo onako više stihijski, kako ide i tako dalje? To su stvari koje treba da ocijene, procijene mozgovi ovog naroda, ljudi ovog naroda, da se napravi određena revizija i da se vidi gdje smo i kuda dalje. Narod koji nema toga neće daleko. Pojedinac ako u životu nema tačno plan, bar približno, ne mora imati u datum, ali da zna, za 5 godina hoću da vidim ovo, za 5 godina ću da završim školu ovu, za 10 godina želio bi ovdje, hoću biznis, neću biznis, hoću da se zaposlim, hoću... Čovjek koji živi onako samo stihijski, provodi vrijeme pred televizijom, pred računarima, na ekranima i tako dalje, šta će biti od njega? Ništa, proće i doće u jednom trenutku života, osjetit će kako tijelo polako popušta, dolazi bolest, sad dođe u situaciju da i da hoće nešto, ne može više. I stoji sa narodima. Ima vrijeme izgradnje, ima vrijeme održavanja i vrijeme trajanja. Narodi koji se ne izgrađuju, šta će održavati? Ako samo stihijski tek tako stvari prolaze, odlaze, dolaze, to nema budućnosti. Tako stvari ne funkcionišu.
وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ إِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرِ وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ. A ti nisi bio na zapadnoj strani brda kada smo Musau određivali objavu, davali mu, učinili ga vjerovjesnikom. وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ, i nisi bio prisutan. وَلَكِنَّا أَنْشَأْنَا قُرُونًا فَتَطَاوَلَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرُ وَمَا كُنْتَ ثَابِيًا فِي أَهْلِ مَدْيَنَ تَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا وَلَكِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ. Ali mi smo generacije i generacije ljudi stvarali, pa im se učinio život dugim, i nisi bio sa ljudima u Medjenu da im čitaš Allahove ajete, već smo mi poslanike druge slali. Šta hoće da kaže ovim ajetima? Hoće da kaže ovo što ti pričaš o Musau, o tim događajima. To je dokaz da si ti poslani, da je ova objava od Boga i da je ovaj Kur'an od Boga. Jer tu ti nisi mogao znat. Ne znaš čitat, ne znaš pisat, tvoj narod nije narod knjige. Nisi nikad bio u dodiru sa sljedbenicima knjige, u smislu da si sjedio sve vrijeme sa kršćanima, pa da ti oni pričaju te priče. Druga stvar je oni da su ti ispričali te priče, kod njih su te priče iskrivljene, izvitoperene, bile bi drugačije nego što jesu, ne bi bilo ovako precizne. I ovo su takozvani tragovi poslanstva, dokazi u Kur'anu da je Muhammed zaista Allahov poslanik, jer ovo nije mu moglo doći, nije mogao znati osim putem objave. وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ تُورِ إِذْ نَادَيْنَا وَلَكِنْ رَحْمَةَ مِنْ رَبِّكَ لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا أَتَاهُمْ مِنْ نَذِيرٍ مِنْ قَبْلِكَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. I ti nisi bio na strani brda kada smo pozvali Musa, nego je to milost od gospodara tvoga da bi ti upozorio narod kome opominjač nije dolazio prije tebe, da bi oni pouku primili, to jest mušrici u Mekki. 3700 godina u Mekki nije bilo poslanika od doba Ismaila. U Šamu ta linija tamo od Ibrahima bila je sve poslanik za poslanikom. To su poslanici Benu Israila. I zadnji je bio Isa, ali i salatu wasalam. I onda je uslijedila pauza od 600 godina, 620 godina, gdje nije bilo poslanika na zemlji nikako. I onda je poslan naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kao zadnji vjerovjesnik svim ljudima i džinima. U Mekki od Ibrahimove loze nije bilo poslanika nakon Ismaila, alejhim salatu wasalam. I mušici u Mekki su tvrdili da se drže Ibrahimove vjere. I oni su se držali Ibrahimove vjere. Ostala je bila Ibrahimova vjera do jedno 350 godina pred poslanstvo. 350 godina prije poslanika Mekkom je vladao jedan čovjek koji se zvao Amr ibn Luhaj. Amr ibn Luhaj, kaže Zehebi i drugi historičari, je poznata ličnost spomenuta u hadisima Buhari i Muslima. Vidio ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kako vuče svoja crijeva u džehennemu već kada je bio na mirađu ili kada je bilo pomračenje sunca. Jedan od ta dva događaja. Nije sigurno kad ga je, nije precizirao kad ga je vidio. Samo je opisao u kakvom stanju ga je vidio. To je bio čovjek, mekanski velikan, veliki dobrotvor. Imao je svoje javne kuhinje u Mekki koje su radile non stop, ali je, nažalost, prvi koji je u Mekku donio kipove. I prvi koji je uveo novotarije u Ibrahimovu vjeru, to je bilo 360 i nešto godina pred poslanstvo našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Do tada oni su se držali Ibrahimove vjere. Ovdje kaže, milost gospodara tvoga je da si došao u svom narodu kome ranije poslanice nisu dolazili, znači od Ismaila, alejhi salatu wasalam. Profesore, evo, tu ćemo napraviti stanku, ali ići ćemo na kratku pauzu i nastavit ćemo svakako ovo kazivanje. Poštovani gledalci, vi pratite serijal Kur'an Novo čitanje, govorimo o suri Kasas. Vrlo brzo ćemo se ponovo vratiti u program, ostanite uz Televiziju 5.
Vraćamo se ponovo, poštovani gledaoci, u serijal Kur'an novo čitanje. Govorimo o suri Kasas, sa nama u studiju je naš uvaženi Ali magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Evo, profesore, vi ste u prvom dijelu emisije govorili o određenim stvarima koje su nam jako bitne da uzmemo pouku u svakom smislu i da naravno ovaj Kur'an koji imamo čitamo što više, jer je tako, a u ovim nastavku ajeta koji nam slijede dolaze nam novi vidici ili nove spoznaje s kojima možemo uporediti ovo vrijeme u kojem mi živimo. Šta nam Allah dželešanuhu poručuje u nastavku sure? U ovom ajetu, zadnjem koji su spomenuli prije pauze, Allah dželešanuhu kaže da je poslao našeg poslanika i knjigu i objavu stanovnicima Mekke da bi kao milost i da bi pouku primili. E sad, u nastavku ajeta prikazat će nam kako su oni to primili? Kako su to prihvatili? Dobro ili loše? وَلَوْلَا أَن تُصِيبَهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ فَيَقُولُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. A da ih zadesi musibet zbog toga što rade. Što znači da kufr i zulum, znači grijesi prema Bogu i grijesi prema ljudima, donose im musibete među ljudima. Musibet je nesreća, prirodne katastrofe, umanjenje riska, bolesti. To sve dolazi kao posljedica grihova. A da i zadesi te nesreće. Zbog toga što rade, rekli bi gospodaru naš, što nam nisi poslanika poslao da slijedimo tvoje ajete i da budemo vjernici. فَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِنَا. A kada im je došla istina od nas? Istina od nas je šta? Kur'an i Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. قَالُوا لَوْلَا أُوتِيَ مِثْلَ مَا أُوتِيَ مُوسَى. Oni govore što nije donio isto ono što je donio Musa, neko čudo, što nije donio zmiju, što nije donio ruku. أَوَلَمْ يَكْفُرُوا بِمَا أُوتِيَ مُوسَى مِنْ قَبْلِ. Pa zar oni nisu uznevjerovali ono što je Musa donio? Prije toga. Kalu si hrani te zahara. I govore to su dvije čarolije koje se potpomažu. Biva Tevrat i Kur'an. Wa kalu inna bi kullin kafirun. I mi ni u jednu ne vjerujemo. Ni u Kur'an ni u Tevrat. Po nekim tumačenjima, drugo tumačenje ovog ajeta, koje zastupa Imam Taberi, da se radi o Tevratu i Inđilu, o dva sehera o kojima govori. Međutim, bliže je da se radi o Tevratu i Kur'anu, jer je kontekst govora o stanovnicima Mekke. A oni nisu imali veze sa Inđilom. قُلْ فَأْتُوا بِكِتَابٍ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ هُوَ أَهْدَى مِنْهُمَا اتَّبِعْهُ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Reci Muhammede, donesite knjigu od Allaha koja je na boljoj uputi od ove dvije. Ja ću je slijediti, ako istinu govori. Ovo je sad izazov, pod pretpostavkom, evo u redu. Ove dvije knjige ne valjaju za vas. Dajte od Allaha neku drugu knjigu. Ja ću je slijediti ako je od Allaha. Ako je istinu, ako istinu govorite. Pa ili mi ste džibu leke, ako ti ne odgovori na to, ne donesu knjigu, فَعَلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاهُمْ. Znaju da se oni slijede samo svoje strasti. Neće oni knjige nikako. To su samo izgovori. A oni knjigu neće, oni hoće da slijede svoje strasti. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِنَ اللَّهِ. A zar ima veće zablude od toga da se slijedi strast, a ostavi uputa od Allaha? إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Allah zaista neće uputiti narod koji su takvi nasilnici. وَلَقَدْ وَصَلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. A mi smo im dostavili govor da oni pouku prime. Znači, došao im je govor, to jest došao im je Kur'an, da bi oni pouku primili. أَلَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِهِ هُمْ بِهِ يُؤْمِنُونَ. A oni kojima je data knjiga prije, oni vjeruju u Kur'an, vjeruju u taj govor. To jest vjeruju da je Kur'an. I ovim poziva mušrike u Mekki
čekajte ljudi, vi ne vjerujete u Kur'an. A učenjaci Benu Israila, jevreji i kršćani koji čuju Kur'an, povjeruju u njega. I veliki broj jevreja u Medini i kršćana iz Jemena prihvatio je Kur'an. Na kraju krajeva poznati je slučaj sa Neđašijom, koji čim je čuo suru Merijem, šta je uradio? Suze su ga oblile, nakvasio je bradu i kazao, nema razlike o Isau, kada je u pitanju Isa, ali Isu, od onoga što je kod nas i od onoga što je kod vas, kao ova linija samo. To što vjeruju sljedbenici ranijih knjiga u Kur'an i prepoznaju ga da je Božja riječ, to je trebalo da bude dokaz mušricima u Mekki da je zaista to od Allaha govor. وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ Kada se uči Kur'an, kada se uče ti ajeti sljedbenicima ranijih objava, oni govore آمَنَّا بِهِ Mi vjerujemo u njega. إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا Zaista je on istina od gospodara našeg. إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ A mi smo i prije Kur'ana bili Allahu pokorni. Po objavi koja je bila. Ulaike yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Oni, to jest ti takvi vjernici koji su vjerovali u Musa, vjerovali u Isa i onda povjerovali u Kur'an, bit će im data nagrada dva put. Dupla. Što su bili vjernici jednog poslanika, pa onda vjernici u drugog poslanika, ali je svatu osana. Zbog toga što su bili strpljivi i zbog toga što su dobrim uzvraćali na zlo i zbog toga što su od onoga što smo im mi dali od imetka, oni udjeljivali drugima. Wa idha sami'u al-lagwa a'radu anhu. A kada čuju prazan govor, govor kufra, govor ismijavanja, ružan govor o vjeri, a'radu anhu, okrenu se od toga. Neki učenjaci ovdje ubrajaju i paganske praznike. Kada prođu ili čuju za paganske praznike, ne učestvuju u tim pričama, to se njih ne tiče. A'radu anhu, okrenu se od toga, wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Nama naša djela, vama vaša djela. Selamun alejkum, neka je selam na vas i mir i spas. La nabtagil džahilin, nama ne treba društvo neznabožaca, neznalica, koji ne znaju šta je pravi put. Inneke la tehdi men ahbebte, walakinna Allahe jehdi men ješa, wa huwa a'lemu bil muhtedin. I s ovim sada počinje nova priča oko toga kada je pojašnjeno da je Kur'an istina i da kao dokaz mušricima u Mekki mogu poslužiti ulema Benu Israila, koji kada čuju Kur'an vjeruju, ne kao što oni kažu da su to dva sihra, dvije čarolije koje se potpomažu, nego kada sljedbenici knjiga čuju, oni kažu to je od Allaha, to su dvije objave. Vjerujemo u sve njih i pokoravamo se gospodaru našem po novoj objavi. I bit će nagrađeni dva put. Plaču kad čuju te ajete, sjete i podsjete ih na ajete iz Tevrata, na ajete iz Inđila i tako dalje. I onda sad se postavlja pitanje, a zašto oni ne prime onda mušici u Mekki kad imaju takvu argumentaciju? I poslanik Ali Islata sa nam kao da se pitao i pita se svaki slušalac, pa šta im je, što neće i da vjeruju? Evo odgovor na to pretpostavljeno pitanje posle svih tih ajeta. Inneke la tehdi men ahbebte, walakinna Allahe jehdi men ješa. Ti ne možeš uputiti koga bi ti volio da upitiš poslaniče. Nego Allah upućuje koga hoće. Wa huwa a'lamu bil muhtedin, a on najbolje zna ko treba biti upućen. Znači ovaj ajet kaže ovako. Govori nam zašto nije Ebu Talib, a poslanik Vamidža primio islam. Pa ovaj ajet je upravo i objavljen povodom Ebu Taliba. To je direktni povod objave. Ali šalje nam sljedeće jako važne poruke. Prvo, to je utjeha poslaniku, utjeha ashabima za njihove očeve, za njihovu braću, za njihovu familiju, koji pored svih ovih dokaza i svjedočenja sljedbenika ranijih objava da je to Božja knjiga, ne prihvataju.
sad pravo se postavlja pitanje, šta je problem? Ti ne možeš uputiti Muhammede koga bi ti volio da uputiš. Allah upućuje koga hoće, a Allahova uputa povezana je sa znanjem o ljudima. Wa huwa a'lam bil muhtedin. Mi nekad na osnovu našeg znanja mislimo da bi taj i taj trebao primiti islam sigurno. Wa huwa a'lam. On bolje zna. Dublje je Allahovo znanje od našeg. Mi ne znamo ničiju dušu, čovječe. Ne znamo ničije srce. Allah zna čija duša, čije srce, čiji život, čije namjere zaslužuju da budu upućene. I ako uzmemo, dodamo još to, da je Allah Đelešanuhu milostivi i samilosni, da je pravedni, el-adl, zar nije Allah el-adl? Pravedni. Da je el-muhsin koji dobročinstvo čini, el-barur rahim, dobročinitelj samilosni, da daje i ono što stvorenja ne traže. A kad god stvorenja zatraže, on daje više. Zar nije Musa u ovoj istoj suri došao iscrpljen putovanjem, žedan, neispavan, isprestravljen u strahu, legao u hladovinu drveta i kazao gospodaru, potrebno mi je bilo šta od dobra da mi daš. Tražio je bilo šta, komad hljeba, gutljaj vode. Šta je dobio? Dobio je dom, ženu, porodicu na 10 godina. A mogao je ostati doživotno ako hoće, zbrinut, da nije misije i obaveze povratka u Egipt. Allah daje više. I ako nekome nije dao, onda je to sigurno bazirano na Allahovom znanju o toj osobi. Da li je za toga ili nije. A biti vjernik je privilegija, nije pravo. Allahova blagodat koju on daje kome hoće, a uskraćuje kome hoće. I to ne može niko promijeniti. Mi ukazujemo, mi govorimo, poslanik prije svega kao imam svim dajijama, muallimima, profesorima, on govori, ovo je uputstvo, daje uputstvo, smjernice, pravi put. Ko će krenuti, ko neće? Ko će prihvatiti, ko neće? To je u Božjim rukama. Isključivo. Jer ovdje je razgovor direktan. Inneke, ti Muhammede. Znači, ne možeš put koga bi volio da uputiš. Znači, ako ne može Muhammed, ali i svatu se nam. Ko smo mi? Znači, svi ispod Muhammeda, a svi smo ispod, nemamo nikakve šanse. Znači, koliko god se trudio, to je u Božjim rukama i Allah ukazuje tu privilegiju, tu čast prije svega, tu blagodat da njemu se pada na seđdu i ne može u Allahovoj blizini živjeti ko zaista nije za toga, a Allah najbolje zna ko je za upute. Allahu a'lemu, wa huwa a'lemu bil muhtedin, a on najbolje zna one koji su upućeni, koje treba uputiti, koje su za upute. To su, profesore, ujedno bili i ajeti utjehe našim poslanikom Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Utjehe, a i svima nama, Boga mi, jedno ozbiljno upozorenje da nikada ne odustajemo od toga da molimo Allaha dželešanu da nas upućuje i da nas učvrsti u uputi, jer je najčešća dova poslanika alejhi salatu ve selam bila, kako prenose to poslanikove supruge u Muslimovom sahihu i u Tirmizijevom sunenu, ja mu kalibel kulub, thebit kalbi aladinik. O ti koji okrećeš ljudska srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Evo, sjajna prilika, profesore, da sa ovom dobom upravo završimo ovu emisiju. Naravno, nastavit ćemo kazivanje iz sure Kasas. Vama hvala za izdvojeno vrijeme. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci Televizije 5, i u ovoj emisiji govorili smo o suri Kasas. Kao što smo ranije spominjali, ova sura je dobro da se uči kada osjećate nesreću, kada osjećate tjeskobu, kada vam je teško, kada osjećate da se bojite nečega, strah. Ovu suru učite i Allah dželešanuhu će vam, ako Bog da, pružiti svoje utočište, svoju pomoć, olakšat će vam sigurno.
Hvala vam što nas pratite i assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.